ste vama koji ste prečestili, čime ste uzeli samog Gospoda svoga u sebe i time poslali jedna zajednica božanska i čovežanska sa spasiteljem našim. Neka blagoslovi svaki dan, braće i sestre, svaki prazni, svaka nedelja, a da se u Svetome hramu sabiramo u Domu Božijem. To je zapovjed Božija od drevnih vremena. Šest dana radi, brini o potrebi svoga tela, a sedmi nam posveti Gospodu Bogu tvojom. To je zapovjed Božija još data u Starom Zavetu, a obnovljena i obnavlja se evo i u Novom Zavetu. Imamo dosta vremena, braćo i sestre, da se brinemo ono što je potrebno našem telu. I to je i naša dužnost, brinemo o sebi, o svojima najbližima koji zavise od nas, našeg truda. Ali isto tako je potreba duše i zapovjed Božja da jedan dan u Gospodu posvetimo Bogu. Nekada je to bilo u Starom Zavetu subota, danas nedelja ima značaj Starozaveta subote, i zato smo i pozvani Bogom i crkvom našom. A taj dan ostavimo svakodnevne brige i poslove da se posvetimo onome što je najbitnije i najvažnije u našem životu, a to je briga u našoj duši. Da čujemo reč Božiju, da primimo blagodat Božiju koja nam je neophodna u našem svakodnevnom životu. Na svakoj nedelji se čuje reč Božija, braćo i sestre. Reč samog Gospoda Hrista, koja je zapisana u knjizi koja se naziva Evanđeljem. A Evanđelje znači blaga, radosna vest. Radosna vest je dolazak Gospoda i ono je sve što je Gospod za nas učinio. Danas smo imali priliku da čujemo jedan poseban događaj koji se desio u toku života Gospoda Hrista na zemlji. Gospod Hristos je mnogo putovao po svetoj zemlji Palestini i svugde je činio čudesna dela božanska. Svugde je govorio reči koje čovek nikada nije izgovorio, mada su to bile reči ljudske, razumljive svima. Ali je ta reč imala blagodatnu silu Božiju koja je zagrevala ljude i ispunjavala ih velikom radošću i zahvalili su Bogu što je svojom prigoda čovjek. Danas je opisan jedan događaj kada je Gospod Isus prolazio zemljom, Judejom, judejskom zemljom, izađe na put pred njim jedan mlad čovjek, vrlo bogat, jedan evanđeljika naziva čak i knezom, priđe mu, poklone mu se i reče mu: učitelju dobri, šta mi treba činiti da zaslužim život večni? On još ne vidi u njemu Boga u telu, no ga smatra učiteljem, pa tako ga i pita: učitelju dobri, šta mi valja činiti? A Gospod na to odgovara: izvršuj zapovesti. A on kaže: a koje zapovesti? A kaže Gospod: ne ubij, ne kradi, ne laži, ne živi razvratno. Ljubi bližnje svoje, ne svedoči krivo i poštuj oca i mater svoju i ljubi bližnje svoje. A on koji se trudio da ispuni, bar formalno da ispuni zakon starozaveta i reče: učitelju dobri, sve sam to učinio u životu. Šta me još treba činiti? On je mislio, budući da je bio bogat, da nešto odvoji od svoga imanja, ono što može da učini da pomogne nekem, da je to jedno veliko delo. A Gospod mu kaže: ako želiš da budeš savršen, idi prodaj svoje imanje, razdeli sirotinji, pa hajde za mnom,
Kad je to čuo, budući da je bio vrlo bogat, budući da je bio srcem i dušom vezan za to, je, za to prolazno, privremeno zemaljsko bogatstvo, kaže, postao je veoma žalostan. I otide, nije mogao da se odvoji od svoga imanja, a želeo je da bude savršen. Ali to imanje koje je on imao, je bilo i u njegovom umu i u njegovom srcu i bio je vezan za to imanje. Bio je više rob toga imanja nego gospodar toga imanja. To nije samo on. To svi ljudi u ovoga sveta, nažalost, koji nisu osjetili blagodat Božiju, kao što to neki mnogi osjetili, smatraju da ima, kada imaju manje, da su bogati, moćni i silni. Malo ko o tome razmišlja, da je to imanje nasledio, i ono što i narod kaže, ko zna čije će biti posle njegove smrti. On je bio dušom i telom vezan za to imanje, i sad dokaže se, otide žalostan od gospoda. To je dalo priliku da gospod kaže na vrlo veliku reč, teško je bogatom ući u carstvo Božije. To je jedna zaista istina koja se potvrđuje u svakom vremenu i u svakom naraštaju. Ljudi koji imaju neka dobra ovoga sveta smatraju da su svemoćni, a ne da su sluge toga imanja, toga dobra koje imaju. A pravo imanje, braćo i sestre, jeste ono što učinimo drugome. To je naše pravo bogatstvo. Dok je u našim rukama, ali kad ga damo onima koje je to nužno i potrebno, to postaje naše pravo bogatstvo. To je ono što prati čoveka u ovome, ali i u onome svetu. Evo, to je jedna velika pouka, braćo i sestre. A apostoli ga zapitali se, pa ko se može spasti? Da, nisu oni to pitali samo radi sebe. Oni su se opredelili i pošli za Hristom, nego su mislili za narod koji treba da priđe Bogu i crkvi. Pa ko će spasti ako to ne bude tako shvatili? I rekao tu, rekao, ono što je ljudima nemoguće, Bogu je sve moguće. Evo, to je velika pouka, braćo i sestre, za sve nas. Mi dolazimo u ovaj svet, nalazimo ga. Niko ne dolazi u ovaj svet sa sobom, nego nalazimo i zemlju, i sunce, i sve ono što nam je potrebno da živimo. Koristimo se to. Nažalost, ljudi da smataju da je to njihovo. Ne, to nije njihovo. To je Bog darovao svima nama. To su darovi Božji. Hrišćani pravi to tako, shvataju svoje dobro, da mu je dato njegove ruke, da se time koriste i da učini preko toga dobra dela, ona koja će mu doneti besmrtnu slavu u Božju carstvu nebeskome. Dakle, velika je pouka, braćo, za sve nas, sve hrišćane, koja se kroz ovu priliku ovaj događaj prenosi. Neka bi na gospod, braćo, dao veru i ljubav prema Bogu, da služi Bogu crim srcem svojim i svim onim što imamo. Velika je to stvar pomoći nemoćnoga, onoga koji ima potrebu. To je ono kao ponavljam, to je pravo bogatstvo naše. Ovo je bogatstvo koje se služimo dok jesmo, a onda ga ostavljamo i idemo samo sad delimo svojim. Naš veliki pesnik čika Jova Zmaj, jedno svoje divno, da se kaže, kada čovjek umre, ništa sobom ne ponose, nego pravedna dela svoja i bele ruke svoje. To je ono što je pred Bogom. Dakle, dela, ona koja smo činili u slavu imena Božjega, u slavu onih potrebitih i bližnjih, to je naše pravo bogatstvo. Neka bi nam Gospod dao to bogatstvo. Ja sam blagosloven i blagodat Božja za sve vas sada i uvek.